Mercedes-Benz je 1997. godine zasnovao svoj premium SUV brend uvođenjem na tržište takozvane M klase. Od jeseni 2015. porodica ovog modela promenila je ime u GLE, čime je naglašeno pozicioniranje modela kao SUV-a u okviru modelske serije E klase. Trenutno Mercedes-Benz uspešno predstavlja svoju gamu sa čak 7 modela SUV segmenta. Novi Mercedes-Benz GLE biće prezentovan po prvi put na salonu automobila u Parizu, koji se ove godine održava od 4. do 14. oktobra. Model će u dilerstvima biti već početkom 2019. u Sjedinjenim Američkim Državama i Evropi, kao i u proleće 2019. u Kini. GLE se inače proizvodi u Sjedinjenim Američkim Državama, u Alabami, u Tuscalosi. Novi Mercedes-Benz GLE prepun je inovacija, na primjer aktivni sistem ogibljenja i Active Body Control, koji je zasnovan na 48-voltnom električnom sistemu, je prvi takve vrste u svetu. U isto vreme, pomoćni sistemi za vožnju su unapređeni za još jedan stepen aktivnostima Stop and Go Assist sistemom. Unutrašnjost vozila je još prostranija i komfornija, sa trećim redom sedišta dostupnim na zahtev stranaka. Infotainment sistem posjeduje velike ekrane kao i head-up prikaz u punom koloru, rezolucija 720x240 piksela. Pored svega navedenog, tu je i novi MBUX Interior Assistant System, koji može prepoznati gestove rukama i šakama i pruža podršku za lakšu aktivaciju nameravane komande. Dizajn spoljašnjosti ne samo da odaje stav i snagu, već također postavlja nove standarde po pitanju aerodinamike u SUV segmentu. Novi GLE nije samo komforniji na putu, već također pokazuje superiorne karakteristike van puta. Sama ova činjenica pokazuje odlučnost da utvrdimo i preuzmemo liderstvo u SUV segmentu, izjavio je Ola Kalenius, odgovoran za korporativna istraživanja u Daimler AG-u, kao i za razvoj i istraživanja u okviru Mercedes-Benz Car korporacije. Značajno više prostora u unutrašnjosti, novi koncept komandovanjem značajno proširenih i rafinisanih pomoćnih sistema za vožnju, najbolja aerodinamika u segmentu, kompletno nova gama pokretača motora, kao i brojne druge inovacije potvrđuju ovu želju. GLE dobija potpuno novu gamu motora prilikom uvođenja na tržište u prvom kvartalu 2019. Novi Firmatic sistem osigurava izuzetnu agilnost i superiorne performanse van utabanog puta. Gledano šire u portfolio, to će biti dodatna i plug-in hibrid varijanta sa izuzetno velikim dometom, znači na električni pogon, a cene za nove GLE modele bit će poznate na dan početka prodaje, znači u kasnu jesen ove godine.